Kikindi je drugu nedjelju za redom broj aktivnih slučajeva virusa korona u padu. Smanjen je i broj prvih pregleda u COVID ambulantama. Trenutno je 537 registrovanih aktivnih slučajeva, ali broj hospitalizovanih pacijenata i dalje je na približnom nivou kao u proteklom periodu. U opštoj bolnici hospitalizovano je 32 COVID pacijenata. U suštini primećen je smanjen broj prvih pregleda u febrilnoj ambulanti. S jedne strane, s druge strane, broj hospitalizovanih pacijenata stoji tu od 25, 26 do 30 svakodnevno. Trenutno u našoj ustanovi na infektivnom odjeljenju hospitalizovano 26 pacijenata na infektivnom odjeljenju, 4 pacijenata leži u intenzivnoj nezi, 2 deteta su hospitalizovana u odjeljenju pedijatrije. U kakvom su stanju hospitalizovane deca i kog su uzrasta? Jedno dete je starosti godinu dana, drugo dete je 6 godina staro i jedno i drugo su stabilnog zdravstvenog stanja. Jedan pacijent je na invanzivnoj mehaničkoj ventilaciji, a 2 na neinvanzivnoj. Većina hospitalizovanih pacijenata ima između 55 i 70 godina. Svaki pacijent počne da se leči ambulantno. Ako dođe do pogoršanja i potrebe za kiseoničnom terapijom, bude hospitalizovan. To su uglavnom razvijene obostrane upale pluća i pacijenti sa komorbiditetima. Najviše hospitalizovanih pacijenata je od 55 do 70 godina. Da li su oni vakcinisani? Uglavnom ne, i opet naša sugestija i naša molba za sve građane da se vakcinišu. Od početka epidemije u Kikindi je koronom bilo zaraženo ukupno 10.047 ljudi. Obe doze vakcine primilo je 25.273 građana, a treću dozu 12.681 osoba. Dobra vest je da u Kikinskoj bolnici u proteklih 48 sati nije bilo preminulih od korone.